tri autorska snimka, tekst pesama, kraća biografija i obavezan kontakt telefon dovoljni su podaci koje zainteresovani bendovi koji do sada nisu izdali ni jedan zvaničan album treba da pošalju na konkurs za učešće na 600 medijana Balkan Rock Festivalu. Pravo na učešće imaju svi demo bendovi sa područja Niša. Od njih se očekuje autorski repertoar u trajanju od 15 minuta koji će izvesti na Nišavskom keju. Oni treba da pošalju svoje prijave na mail adresu medijana@balkanrock.com. To mogu da učine i na Facebook stranici Gradske opštine Medijana ili na putem sajta Gradske opštine Medijana. Dakle, sve to ćemo kontrolisati i svi bendovi koji se prijave, mi ćemo uzeti njihove prijave u obzir. Mislim da bendovima u poslednje vreme nisu bitne te nagrade, snimanje diskovi, to bitno im je da sviraju, da se čuje za njih. Oni svi vole muziku, rock and roll je njihov život, naravno, tu i ta finansijska, jedan deo koji oni dobiju nagrade u vidu muzičke opreme i to im mnogo znači. Tri benda koja budu odabrana od strane žirije i publike bit će nagrađena snimanjem po tri numere u profesionalnom muzičkom studiju i jednim izdanjem diska u njihovom vlasništvu uz obavezno potpisan ugovor za saradnju sa gradskom opštinom Medijana. Konkurs je otvoren do 31. avgusta.